أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu, koji nas je počastio da smo od robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su mesdžidi ili džamije. Salavat i selam našem učitelju, našem miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, čije hadise ovdje čitamo i nastojimo da stil njegovog života bude nešto što će koliko toliko postati stil našeg života. Allah nam je dao obavezu da se trudimo, a gospodar će nagradu shodno nijetu i trudu davati. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima, svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, evo nastavljamo da se družimo sa hadisima našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego što uđemo u hadis i nešto kažemo o večerašnjoj temi, ja bih vas zamolio, vidim dosta braće stoji na vratima, molim vas, pomaknite se naprijed koliko možete, maksimalno priđite, svako prazno mjesto popunite. Koliko god možete, dakle, vidite, ima dosta slobodnog prostora koji se može bereketi, ako Bog da, u tom da smo jedni drugima rame uz rame. Hvala Allah koji nas je počastio sa darom upute, braće i sestre. Nekada smo spominjali kada jedne prilike jedan šejh sjedio sa učenicima i čitao hadise iz zbirke imama Buharije, i dolazi mu sad onako neki čovjek koji vjeru doživljava kao nešto što je nazadno, kao nešto što je bespotrebno. I kaže on njemu komentar, kaže, ma kaže, kako vi to sjedite tu i čitate nešta, neke riječi, neke izreke koje su još prije nekoliko stotina godina, tad je bilo stotina godina, nastale, a ljudi su uspjeli da razna otkrića da do njih dođu. A onda kaže njemu ovaj, kakva su otkrića došli, pa kaže ljudi su uspjeli, između ostalog, dakle u prošlom stoljeću je bilo to, i kaže ljudi su došli do mjeseca. A vi čitate, kaže, neke hadise od prije par stotina godina, vijekova. A onda ovaj njemu kaže, pa dobro, šta je, kaže, tu čudno. I sad ovaj učitelj odgovara mu ovakav, na ovaj način. Zato treba biti dostojanstven. Kad imaš svoj stil života, to treba da bude nešto što je tvoj ponos, a ne nešto čega se ti stidiš i bežiš od toga. Kaže, oni su, kaže, šta je tu čudno, kaže, oni su došli sa stvorenog na stvoreno, sa zemlje na mjesec. Eto, recimo da ste u pravu. A mi, kaže, s ovim znanjem, s ovim izrekama, hadisima koje čitamo, dolazimo sa stvorenja, odnosno od stvorenja idemo ka stvoritelju, ako Bog da. I zato, braćo i sestre, evo ove ajete koje smo na početku čuli. Gospodar nas podsjeća na neke uzvišene principe naše vjere. I zato je tako važno na pravi i ispravan način postupati sa ljudima oko nas. Kaže gospodar ovim ajetima, pozivaj na pravi put, na put svoga gospodara, bil hikmeti wal mev'idati l'hasene. Mudro i sa lijepim savjetom. Dakle, nije samo važno da ti znaš šta je istina, nego da znaš i način kako da istinu dostaviš. To je tako važno. Puno ljudi zna da je nešto grijeh. Puno ljudi zna da nešto treba da se radi. I hoće sada da kaže on to svome rođaku, hoće svome kolegi da prenese istinu, zato što voli i vjeru i stalo me do toga. Ali nije shvatio da Allah ovdje prvo spominje mudro, pa onda savjet. Jer ako pogriješiš u metodi, onda sadržaj koliko god da je ispravan, neće imati efekta na onoga kome govoriš. Jedne prilike, kada je onaj jedan šejh prolazio pored grupe mladića i djevojaka koji su onako konzumirali alkohol, provodili se, pjevali pjesme, dakle, bukvalno živjeli su potpuno odani, predani grijehu, smiju se glasno, i prolazi taj šejh pored njih
I naravno, mnogi su ljudi pored njih prošli, osudili su ih, ali kad je on prošao pored njih, kažu u tom trenutku poluglasno da ga i oni čuju. Kaže, gospodar, kao što si učinio sretnim na dunjalku, učini ih sretnim na budućem svijetu. Jedan od mladića dođe, kaže, šta si, kaže, tu rekao, pa to vam ja zaista želim. Kao što se sad smijete, kao što ste sad sretni. Želim da takvi budete ako boda na sudnjem danu. Želim da vječno budete takvi. Kaže, ti si prvi koji nas nije osudio da je pored nas prošao. I malo pomalo počeli da se druže. Nakon nekog vremena, svi ti mladići i djevojke se pokajali Allahu, ostavili haram i počeli pokorni Allahu da budu. I zato mudrošću i lijepim savjetom. Učite znanje, ali prije znanja učite edeb. Abdullah ibn Mubarek, jedan velika naš, je kazao, malo edeba i ponašanja, poštovanja, nam je preče od puno znanja. Vjerujte, braćo i sestre, mladići i djevojke. A nije lako. Jer da znanje pokažeš drugima, nekada ti tvoj nefs govori, ti sada znaš nešto, pa rekao si ti kolegi, napisao si ti nešto, ti kao znaš nešto. Znanje nekada može čovjeka, koliko god je dobro, može da proizvede kod njega jednu vrstu oholosti, egoizma. Jer on zna, onaj drugi ne zna. Kaže, kako ne znaš da je to zabranjeno? Kako taj hadis nisi čuo? Zar nisi pročitao taj ajet? I on smatra da čini dobro djelo, a u biti on robuje svome nefsu koji mu govori ti si bolji od ovoga drugog. A ovaj ne prihvata savjet. Jer nije ispunio ova dva uslova. Mudro i sa lijepim savjetom. I zato, braću i sestre, razmišljati o tome. Dakle, malo edeba, malo polijepog ponašanja, preći od puno znanja, bez lijepog ponašanja. I to je bit naše vjere. A interesantno, naravno, ovaj ajet, kao svaki mnogobrojne poruke u sebi nosi. Ali evo samo jedan moment ovdje. Hoću da još jednom se sjetimo kolika je veličina naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kamo sreće da znamo veličinu i vrijednost Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Braćo i sestre, pazite u Kur'anu Kerimu. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقِ مِمَا يَمْكُرُونَ. Kaže, nemoj da tuguješ zbog njih i nemoj da ti je teško u prsima zato što su oni spletke protiv tebe pravili. Za kim Resulullah tuguje? Za ljudima koji su mu spletke pravili. I Allah mu kaže, nemoj da tuguješ, to je njihov izbor. To je njihov način života. Njih sljeduje što sljeduje. A gledajte veličine Resulullaha sallallahu alaihi sallam. On tuguje i žao mu je ljudi koji se protiv njega bori. Jer oni ne znaju. Jer nisu na uputi. Jer njihova srca čista nisu. E kad takav naš odnos bude bio prema ljudima, evo koje sad spominjem, kojima želimo da kažemo nešto. Roditeljima, djeci, rođacima, prijateljima, kolegama. Da mi je da i on dođe sa mnom na džumu. Da mi je da i on ostavi neki haram. Da mi je da i ona počne da radi dobra djela. Da ostavi se, ne znam, loših stvari. Koje... Da mi je to. Ali kad će to da dođe? Evo ovaj ti ajet govori. Kad budeš mudro pozivao i lijepo govorio. I kad ti bude bilo teško zbog stanja te osobi. Želiš da krene pravi putem jer je voliš. Jer ti je stalo do njih. A ne da se uzvisiš na tom osobom. Ti znaš, ona ne zna. I zato, braćo i sestre, Allah završava ovu suru i ovu strancu. Inna Allahe ma'allezine taqav, wallezine hum muhsinun. Ako hoćeš da ti Allah Đelšanu dadne snagu pa da bude s tobom kad ti najviše treba, dva uslova. A to je takvaluk i ihsan. Dakle, da si svjestan Allaha i ihsan, da stvari radiš na najbolji mogući način. I ta će ako voda gospodar da bude s tobom. I zato, braćo i sestre, evo, iz jednog kuranskog ajeta, iz jedne kuranske priče, mogli bi do sabaha da razmišljamo, da učimo, da preispitujemo sebe. Šta to mi stvarno ljudima oko nas želimo? Jel želimo njima dobro? Ili želimo možda sebe da istaknemo? Za razmišljanje i za promišljanje. Poslanik, sallallahu alaihi sallam, tuguje za osobama, braćo i sestre, koji njemu spletke pravi. Jer mu je stalo da svi krenu pravim putem. Jer mu je stalo da svi znaju za Allah. E to je kad je čisto srce. Kad nema u njemu mjesta za mržnju, za zlobu. Mrziš ti samo grijeh, mrziš kufr, mrziš širk. Ali kao čovjeka, kao personu ne mrziš jer želiš da i on krene pravim putem. To je stepen kojem treba da težimo. Jedna lijepa izreka koju sam za našeg... Čuo sam od jednog da kajem književnika. Ali možemo našeg poslanika, sallallahu alaihi sallam, da prepoznamo. Gledajte, Allahu je mudrosti. Zašto je Resulullaha dao za poslanika?
kaže, zaista je čudo da vidiš odgoj kod siročeta. I zaista je čudo nad čudima da vidiš znanje kod nepismene osobe. Pazite ovo. Uglavnom djeca koja su bez roditelja odrasla, uglavnom, Allah najbolje, ali uglavnom su to, nije imao ko da ga odgaja, da ga usmjerava, uglavnom to mogu da budu potencijalni problemi u društvu. Ako ga niko nije odgajao, govori. Dakle, ako je bio prepušten sam sebi. Resulullah ostao bez oca prije svoga rođenja. Bez majke sa 6 godina. Bez djeda koji ga čuvao sa 8. Najljepše ponašanje u historiji čovječanstva taj je čovjek imao. Jer ga Allah odgajao. Dovoljno ti je čuda da vidiš odgoj kod siročeta. A najljepše se jetim Muhammed a.s. ponašao. I dovoljno ti je čuda da vidiš znanje kod nekoga koji je nepismen. A Resulullah s.a.v. nije znao ni čitati ni pisati. I Mekelije se čude kako sad odjednom s tim govorom dolazi. Kako odjednom te stvari zna. Subhanallah. Allah mu je dao jasne dokaze i samo onaj ko oholost u svome srcu ima, on dokaze neće prihvatiti. Braćo i sestre, evo iza nas je, mi se nalazimo u mjesecu Muharremu i prije nego što uđem u hadis, hoću samo ovdje još jednu smjernicu iz života poslanika, sallallahu alaihi sallam, da s vama podijelim. Mjesec Muharrem, prije nekoliko dana je bila i nova hidžretska godina, je Jeumi Ašura, subhanallah, 10. Muharrema, dana Šure. Naravno, događaj koji ima puno nekih konotacija u našoj tradiciji, u historiji islama. Hoću samo nekoliko stvari sama da podijelim. Hoću da razmišljamo, braćo i sestre. Razmišljanje, kazali smo, ibadat koji je zapostavljen, zanemaren. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi u Medinu i vidi Jevreje da poste. Kaže, zašto vi postite danas? Kaže, zato što je to dan kada je Allah izbavio našeg poslanika Musa a.s. od faraona i njegovog naroda. I pazite kako Resulullah kaže. Kako je njegov stil života nevjerovatno nešto. Kako ne negira nikog, ali ima proaktivan odnos prema čitavom životu. Nije kazao, vi nemate ni pravo na to. Nego znate što je rekao? Nahnu ehaku bi Musa minkum. Nama je Musa preči nego vama. Bliži je nama Musa nego vama. Mi vam ne branimo, ali nama je bliži. Mi ćemo da postimo i da i taj dan ili dan prije ili dan poslije da imamo svoju specifičnost neku. I gledajte, dakle, Resulullah kako daje dakle, na vrijednosti stvarima koje su bitne, ne negirajući druge ljude. Uzmi od svakog ono što valja kod njega. Bez obzira ko on bio. Da bi ojačao sebe, da bi svoj identitet ojačao. Nemoj da misliš da ćeš biti jak tako što ćeš negirati drugog. Nego bit ćeš jak kada budeš ojačao sebe. Kad ojačaš sebe, nemaš potrebe da ti govoriš ona ne zna, on ne zna. On ovakav ili onakav. Nego ti pokaži da ti znaš, da ti možeš. Dokaži da si ti vrijedan i zaslužan toga. A nemoj govoriti da neko ne može ili da ne zna. Uvijek je kod nas neki odnos reakciji. Treba da bude proaktivno. Resulullah nas tome uči. I naravno, vi znate da je Musa alejhi salatu vesselam poslanik, samo jedan detalj iz Kur'ana, poslanik koji se spominje najviše u Kur'anu. Hoću da vidite kako nas Kur'an odgaja da u svakodnevnici, a evo sve na fonu priče, pozivaj gospodaru. Zašto se Musa alejhi salam najviše spominje u Kur'anu? 600 ajeta o njemu govori. 10 Kur'ana. Muhammed alejhi salatu vesselam po imenu samo 4 puta u Kur'anu spomenuta. Zašto je to tako, braćo i sestre? Pa Musa alejhi salam je poslanik kojeg vjeruju i Jevreji i kršćani. I muslimani, naravno. Isa alejhi salam je poslanik kojeg vjeruju Jevreji, odnosno kojeg vjeruju kršćani, ali ga ne vjeruju Jevreji. A Muhammed alejhi salatu vesselam poslanik kojeg negiraju Jevreji i kršćani, kao poslanika. I onda Allah Đelšanuhu u fokusu Kur'anu stavlja osobu koju vjeruju i Jevreji i kršćani koji čine dominantno većinu ostatka svijeta. Zato da kada čitaju Kur'an i Kerim kažu, evo spominje se ono što mi vjerujemo. Evo govori se ono što mi vjerujemo. Evo poslanika u kojeg mi vjerujemo. Pa kada Allah govori u Kur'anu većinu stvari koje oni vjeruju i prihvataju, onda će ga to nagnati da prihvati onu manjinu stvari koju ne vjeruje možda. Kao da ti Allah kaže, ako hoćeš da te neko prihvati, razgovaraj sa njim i dijeli sa njim one teme i priče koje su njemu bitne.
Savjet iz Kur'ana, lekcija od Musa alejhi selama. Hoćeš da te neko društvo voli i prihvati. Govori o temama koje su njima važne i bitne. Pa makar i ti ne voli odmah u tom trenutku. Ali govori o stvarima koje slušaocu su važne. I onda ćeš vidjeti kako te to društvo zove sebe. Slušajte druge ljude. Slušajte oni oko sebe. Imajte osjećaj da slušate te teme da bi mu srce osvojili. Kad mu osvojiš srce, onda ćete poslušati. Jer kazao smo puno puta, nećete poslušat neko ko te ne voli. Ti možeš kazat, hajde momčino, klanjaj. Ako te ne voli reći, on će samo kazat, neću. Znam, ali neću, kaže, ko si ti da mi govoriš? Ali ako te zavoli, jer si sa njim govorio o stvarima koje su njemu bitne. O sportu, o nauci, o kulturi, o umjetnosti, o nečemu što možeš da razgovaraš na nekom planu. I on kaže, pa vidi, vi muslimani koji klanjate, ste ljudi koji imate normalne svakodnevne potrebe, koji pratite vijesti, koji zanimate se, živite na ovom, niste vanzemaljci neki. I onda on razbije predrasudu. Kad te zavoli, možeš da mu kažeš, hajde poslušaj jedan savjet od mene. I zato vam kažem, dakle, učimo kroz svaku ovu lekciju. Krenuli smo, evo, govorimo o pozivanju na pravi put, mudro. Muhammed, alejhi selam, nas tome najbolje uči. Ne negira on Jevreje, nego i njih uključuje, ali svoj identitet jača. I volio bih još s vama da podijelim jedan događaj vezan naravno za Ašuru koja je iza nas, a to je naravno ono što vi znate. Da razumijete suštinu iskušenja ummeta Islama. Također 10. Muharrema 61. godine po Hidži znate da je bilo veliko iskušenje kada su ubijeni, kada je ubijen unuk Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Husein i njegova porodica, u toj borbi za vlast i za preuzimanje vlasti i tako dalje. Duga je to priča sada. Ubijen od strane muslimana. Da ne ulazimo u detalje, hoću suštinu da vam kažem. Pazite, braću i sestre, 60 godina nakon hidžri, muslimani ubijaju muslimane. I ne samo to, hajmo se vratiti još malo ranije. Od četvorice halifa, trojica su ubijena, jel tako? A od trojice koji su ubijeni, dvojica su ubijena od strane onih koji sebe nazivaju muslimanima. Sud je kod Allaha, nije kod tebe i kod mene. Pazite, od prvih generacija Islama, Allah nam je dao do znanja da je naše iskušenje, tvoje iskušenje, moje iskušenje, u nama samima, braćo i sestre. U ummetu našim. I zato samo hoću da podijelim ovaj jedan hadis koji vjerodostan kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tražio sam od Allaha troje, a on mi je dao dvoje, treće mi je zabranio. Pita, kaže, šta si tražio? Tražio sam prvo da moj ummet Allah ne kazni sa sušom, da ga ne uništi sušom, uzimanje plodova, pa mi je Allah to dao. Drugo što sam tražio, da Allah ne uništi moj narod sa potopom, kao što je uništio Nuha, alejhi selam, odnosno njegov narod, i faraona i tako dalje. Pa mi je Allah to dao. Treće, kaže, tražio sam od Allaha da moji sledbenici jedni drugima ne čine nepravdu. Da ne čini nepravdu. Pa mi Allah to nije dao. Jer je Allah ostavio ummet Islama do sudnjeg dana na iskušenju. وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْدٍ فِتْنَةً اَتَصْبِرُونَ Učinili smo da ste jedni drugima iskušenje. Hoćete li se strpiti? Dakle, Allah je dao da je najveće iskušenje ummeta ovoga unutar nas samih. Jer kad mi savladamo slabosti koji su unutar naših redova, nama neprijatelj neće moći ništa izvana. To je Allahov zakon. I zato je najveće iskušenje jednog muslimana da se izbori sa samim sobom. Da izbori se da njegov identitet mu bude važniji od ponižavanja drugog nekog identiteta. Najveće iskušenje. I zato se Musa a.s. najviše spominje u Kur'anu, jer je Musa a.s. odrastao na dvoru faraona kojeg je na kraju ponizio i porazio. U tebi raste tvoj neprijatelj, i tvoje obaveze je da učeći Kur'an, sljedeći sunnet Resulullah, sallallahu alaihi sallam, poraziš taj, tog neprijatelja u sebi, da ga poniziš, da taj svoj nefs i ego staviš pod kontrolu, da to ti je zadatak, da naučiš, da shvatiš, da ti je veće iskušenje tvoj brat u safu koji je pored tebe, hoćeš li biti dobar, čestit, pravedan prema njemu, nego onaj neprijatelj koji ti možda želi život da oduzme. Jer kad mi budemo jaki, Allah će nas čuvati od svakog drugog neprijatelja. I zato mi je bitno to da razumijemo, braćo i sestre. Iskušenje ovog ummeta su mi jedni drugima.
kao što smo mi jedni drugima hedija i blagodat i poklon jedni drugima, nemojte da dopustimo šetan da razara naše safove, da mrzimo, da zavidimo, da ne želimo dobro. Vjerujte, pogledajte naš narod, pogledajte naš, evo, Bošnjaki ovdje. Jesmo li pali na ovom ispitu često? Pa nažalost jesmo. Nažalost jesmo. Više se raduje neuspjehu komšije nego svome uspjehu. Iskušenje ovog umeta je to, braćo i sestre. Nama treba mladići, djevojke, generacija muslimana koja će da pobjedi tu slabost iznutra. Koja će da shvati da ga Allah stvorio kao muslimana i najveći mu test dao to da sebe iznutra savlada. Zašto nekad padneš na tom putu? Zašto nekad neki test ne položiš? Pa uradiš nekad grijeh neki. Pa uradiš nešto zbog čega te peče u tvojim grudima godinama. Pa uradiš nešto zbog čega suze ne prestaju da teku na večer kad zanočiš. Zašto je Allah dao nekada u tvom životu situacije, posrtaje, grijehe, slabosti koje si uradio i koje te čitav život prati? Nema ga među nama ovdje koji nema slabosti. Zašto ti je gospodar dao? Čak je i to Allaho milost prema tebi. Da bi te to držalo čvrsto na zemlji. Jer da si uvijek bio dobar, da nikad nisi pogriješio, da nikad nisi prespavao saba, da nikad nisi propustio da uradiš dobro, da si uvijek činio samo kako treba i da nikad grije nisi uradio, šta bi jednom trenutku ti pomislio? Pa ja sam melek koji po zemlji voda. Nego Allah te stavi u situaciju da i pogriješiš, da zaboraviš, da ne uradiš, da oslabiš, da bi te to držalo na zemlji. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, evo iz ovoga događaja koji je za nas, kažem, hoću to da naučimo. Jedni drugima smo isto vrijeme i iskušenje i poklon. Ako to na pravi način razumijemo, možemo ako ovo da graditi, jačati ovo naše društvo na pravi način. Nije problem da se raziđemo ni u mišljenju. Problem je kad se raziđemo u srcima. I to je tako bolna stvar koja je zadesila umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A od početka njegove misije vidite da je to najveće iskušenje kroz koje smo prolazili. Molim gospodara da nas počasti, da ove stvari razumijemo i da ako Bog da budemo od onih koji će položiti test i s kojima će Allah biti zadovoljan na dan kad se sa njim sretnemo. Da proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitali. Da li lah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 778. hadisa koji glasi poglavlje Bab ida esme al imamu el aje. Poglavlje koje govori o tome kada imam učini da čuju klanjači za njega ajet. Hadis koji smo čitali prošlih sedmica, pa ću samo jednu drugu ako ovo da stvar naglasiti. Hadethena Muhammed ibn Yusuf, hadethena al-Euza'i, hadethena Jahja ibn Ebi Kethir, hadethena Abdullah ibn Ebi Qatade, an Ebihi. Pričao nam Muhammed ibn Yusuf, njemu Euzaji, ovome Jahja ibn Ebil Kesir, a ovaj čuo od Abdullahi ibn Ebi Katade, koji je prenio od svoga oca. Kazao smo da je Ebu Katade, subhanallah, jedan od ashaba poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, spomnio sam to, ali hoću opet da je tako lijepa simbolika, kaže Resulullah, sallallahu alaihi ve sellem, jedne noći bili smo na putu, dugo smo išli, na konjima naši. I već smo se umorili bili. Ja sam, kaže, bio na svome konju, a od umora počeo bi da polako se naginjem na desnu, pa na lijevu stranu. Pa kaže, kad bi se nagio na desnu stranu, dođe Ebu Katade i pridrži me ovako, da ne bi pao. Pa kaže, nakon nekog vremena krenem da padam na lijevu stranu, pa od umora, pa me pridrži Ebu Katade. I nekoliko puta tako. I kaže, nakon toga, Rasulullah sallallahu alaihi sallam, ja Eba Katade, hafidhaka Allahu, kema hafiztena mundhu hadihi lejla. Kaže, čuvao te Allah o Ebu Katade, kao što si ti nas čuvao tokom čitave noći. Budte uvjeđeni, kazao sam, braćovi i sestri, kad desnom nogom uđeš u džamiju, radi Allah i Resulullah, čuvajući njegov sunnet, da u istom trenutku ti naručuješ sebi da tebe Allah čuva kad ti najviše bude trebalo. Navodim primjer. Budi ubijeđen, kad lijevom nogom uđeš u toalet, čuvajući Allah je sunnet Resulullah, budi ubijeđen da će te to čuvanje sitnog sunneta, ako Bog da nekada gospodar zbog toga sačuvati kad ti najviše bude trebalo. Naiđeš putem, nasmiješ se bratu muslimanu. Nije ti ni doček problema, briga, ispita, iskušenja. Sunnet da se nasmiješ, nasmiješ se. Budi ubijeđen da će te zbog čuvanja tog sunneta Allah sačuvati kad ti najviše bude trebalo. I sad navedite sebi 10 stvari, 20, 100 stvari.
sitnih nekih stvari sunneta. Da popiješ desnom rukom, da pojedeš desnom rukom. Od sitnih kaže stvari, čuvajući tako sunnet Resulullah, kao što kaže Resulullah Ebu Katadi, čuva, naručuje sebi da te Allah čuva kad te najviše bude trebalo. Ene nebije sallallahu alaihi sallam, kane jakrau bi umil kitabi. Resulullah je, kaže, učio Fatihu. وَسُورَةٍ مَعَهَا فِي رَكَعْتَيْنِ الْأُولَيَيْنِ مِنْ صَلَاتِ الظُّهْرِ وَصَلَاتِ الْعَصْرِ. Učio je Fatihu jednu i suru na prva dva rekata namaza podne i kindije. وَيُسْمِعُنَ الْآيَةَ أَحْيَانًا. Pa bi nekad učinio da mi čujemo. Šta uči? Spominjali smo to. وَكَانَ يُطِيلُ فِي رَكَعْتِ الْأُولَى. A nekad bi znao da produži na prvom rekatu. Dakle, duže bi učio na prvom rekatu. Samo ovdje jedan mali detalj, pa ćemo još jedan hadis pročitati, jer su vrlo slični onima koje smo radili prošli sedmica. Sejid ibn Musejib, jedan tabin. Subhano. Šta znači spoznaja, braće i sestre? Kazali smo, kad počneš gledat očima dina i očima dunjalka, koja je razlika to? Ne možeš, kad počneš gledat očima dina, ubijeđen da Allahova dželešanuhu volja iznad svega. Kaže jedan velikan, kada bismo bili na tom stepenu imana, mi bismo vidjeli Allahovo upravljanje u svemu što se oko nas dešava. Kad bi nam ojačao iman do te mjeri, do ubjeđenja tog, ti bi vidio Allahovo djelovanje u svemu što se dešava. I u uzimanju, i u davanju, i u uspjehu, i u porazu. I u suncu, i u kiši, i u svemu bi vidio Allahovo davanje. Ali nije problem u zakonima koje Allah uspostavlja, problem u srcima našim koji nisu prihvatili te zakone. Sejid ibn Musejib jedne prilike je produžio namaz. Pita ga njegovo dijete. Kaže, babo, vidim, duže si, kaže, počeo da klanjaš u zadnje vrijeme. Zašto to? Kaže, zbog tebe, sine. Kaže, zašto? Kaže, zbog mene, šta? Pa kaže, želim da budem što je moguće bliži gospodaru, a namaz je vrijeme najveće pokornosti. Kako bi tebi, gospodar, zbog mog dobročinstva otvorio vrata dobra. Zato što je, kaže, Allah rekao u Kur'anu, u suri Kehf, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Znate da su ona djeca dobila ono bogatstvo, kaže, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Babo im je bio dobar, pa im je Allah dao. Zbog dobročinstva roditelja Allah će djeci da dadne. Zbog iskrenosti majke i babe, gospodar će dijete da uputi. I zato smo kazali, ako ti je stalo do ljudi oko tebe, najviše što možeš da radiš je da radiš na sebe. Popravljajući sebe, popravljaš i ljude oko sebe. Sljedeće poglavlje, bab yutawilu fi rekatil ula. Kaže poglavlje da se produži na prvom rekatu. Vrlo slični hadisi, ali hoću s jednom porukom da zaokružim ako god. Hadethena Ebu Nuaym, hadethena Hishaman Jahja ibn Ebi Kethiran Abdillah ibn Ebi Qatade an Ebihi. Isti je, dakle, sened, da ga ne čitam ponovo. Ene nebije, sallallahu alaihi wasallam, kane yutawilu fi rekatil ula. Resulullah kaže, učio duže na prvom rekatu. Min salati zuhri, wa yukassiru fi thanijeti. Na podne namazu, duže učio na prvom rekatu, a kraće učio na drugom. Wa yaf'alu zalika fi salati subhi. A isto je tako na sabahu postupao. Ovdje, braćo i sestre, i sad tim ću zaokružiti, gledajte. Zašto poslanik, sallallahu alaihi sallam, uči duže na prvom rekatu, a onda na drugom kraće, a na trećem i četvrtom nema, osim Fatihe, se sura ne uči. Kao da nas poslanik, sallallahu alaihi sallam, uči iskoristite priliku dok je imate. Kad uđeš u namaz, dok si odmoran, dok si pod abdestom, dok imaš energije, dok imaš elana, prirodno je Allah je dao takav zakon, da čovjekova energija i elan slabi. Mi nismo meleki, braćo i sestre. Uvijek je lakše proučiti prvih nekoliko stranica Kur'ana, nego kasnije kad dolazi, jer umori se i jezik, umori se i tijelo. To je prirodno tako. Ali gledajte ove mudrosti Allahu, poslanika, sallallahu alaihi sallam. Iskoristite prilike, braćo i sestre. Vi znate da on kazao iskoristi pet stvari prije drugih pet. Taj hadis je tako da kažem, bogat, da ga sad ne vredi ovdje spominjati ponovo, jer bi otišao na drugu temu. Ali hoću jedan ovdje princip s vama da podijelim. Znate kad je on kazao, kad bi bio sudnji dan, a sadnica ti u tvojoj ruci, ti tu sadnicu zasadi. Odlika vjernika je da koristi prilike, braćo i sestre. Prilike za dobro, prilike za posao, prilike za dunjalu, za halal, svaki halal. Kad ima priliku za grijeh, tu priliku ne koristi. Kad ima priliku da učini dobro, da zaradi na halal način, da pomogne, vjernik prilike koristi čim mu se pruži. To je stil života Muhammeda alejhi selam.
Spomnio sam možda kad jedan milionijer bio u jednoj emisiji, sada došao, pita ga voditeljica, kaže, kako ste vi, kaže, postali tako bogati? A onda on izvadi ček, u Americi je to bilo, kaže, evo, ja sam potpisao, vi samo cifru napišite. Onda ona kaže, pa nisam vas ja, gospodine, to pitala, zapišite, gospođo, cifru, slobodno. Pa kaže, ne želim to, hoćete li, kaže, ili neću? Ili nećete? Kaže, neću. Kaže, dobro, imali ste priliku. Pa kaže, kakve to ima veze, ja sam vam postavila pitanje, kako ste postali tako bogati? A vi me nudite da ček potpiše. Pa kaže, slušajte, kako sam postao bogat? Da sam bio na vašem mjestu, ja bih potpisao. U smislu, svaku priliku sam koristio. Svaku priliku sam koristio. Uspješni ljudi koriste prilike. Resulullah nas uči, koristite prilike. Znajte za Allaha u lahkoći. Allah će vam pomoći u teškoći. Znajte za gospodara kad možete. Nemojte da budemo ljudi, muslimani, koji se vrate gospodaru samo kad je teško i kad grijeh uradi. A treba i tada se vratimo Allahu. Dajte da budemo muslimani koji koriste priliku znat za Allaha i u blagodatima. Primjer jedan iz Kur'ana i sad tim ću završiti. Želim da znate, braćo i sestre. Recept za sretan život. Recept za uspjeh. Recept da ti Allah dove primje. Da koristiš prilike dok si u blagostanju. Dok si u blagodatima. Junus alejhi salatu vesselam. U utrobi ribe završio. Nevjerovatno iskušenje. Nikad ga niko u historiji života nije imao. U utrobi ribe i preživio. A znate šta je Allah rekao u Kur'anu? Šta mislite, zašto je preživio? Pazi, ti prolaziš kroz neko iskušenje. Imaš neki problem. Nema ga ovdje ko nešto ne devera. Zamisli ovo, iskušenje koje nijedan drugi čovjek nije imao. Da uđe u utrobu ribe i da živ bude dolje. U tminama velikog Allahovog stvorenja. Kur'an nam o tome govori, mi vjerujemo u to. Šta je princip? Feleula ennehu kane minel musebihin, kaže Allah uzvišeni. Da on nije Allaha puno veličao inače. Lelebife fi batnihi ila jumi ubathun. Ostao bi utrobio ni ribe do sudnjeg dana. Allah ga je izbavio u teškoći jer je znao za njega u lahkoći prije toga. Jer je koristio prilike da se zahvali Allahu. Koriste prilike. S druge strane, faraon, kad mu je smrt došla, znate da je kazao, ja vjerujem, kaže. Ja vjerujem u onog što vjeruje u njega Benu Israeličan. A znate kako Allah odgovara, kaže, al-ane. Zar sada, i to je simbolično, šest dužina ima, kao da Allah kaže, toliko si vremena imao, pa gdje si do sad bio? To nije iskreno. Ako ne znaš za Allaha u lahkoći, imaš pravo dozivati ga u teškoći, imaš pravo, ali znaj da će ti se prije odazvati kad si znao, da si znao za njega u lahkoći. I zato, braćo i sestre, koristite prilike za dobro. Priliku da uradite dobro djelo, priliku da ostavite grijeh, priliku da pomognete. Nemojte da budemo ljudi koji bježe od dobrih prilika. Možeš pomoć, možeš pohizmetit, možeš uraditi. Iskoristi priliku. Možda će te baš ta prilika koju si iskoristio dovesti da ti Allah Đelšanu olakša kad dođeš u neku teškoću. Molim gospodara da nas pomogne ako Bog da na putu Islama, da nam olakša naše stanje, da popravi naše stanje, da budemo dio rješenja, ne probleme, da ako Bog da bude zadovoljan sa nama na sudnjem dan. Amin. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulullah Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim temenom tvojim molimo da budemo doni s kojima će zadovolja biti. Allahu, daj da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah, daj da imetak zarađujemo na halal način. Neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Gospodar, počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, kada učinimo grijeh, ti nam grijeh naš oprosti. Gospodaru, kada se pokajemo, ti nam pokajanje naše primi. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, sačuvaj nas od zlobe, od zavidnosti, od mržnje, od svake druge duhovne bolesti. Gospodar, ujedini naš ummet, ojačaj naš ummet, pomozi našu zajednicu i gospodar, daj da budemo jedni drugima blagodat, a ne da budemo jedni drugima iskušenje na zlu. Gospodar, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Onima koji žude za zdravlje, za bolesti su ti zdravlje podari. Onima koji imaju neki dug, ti im pomozi dug svoj da vrati. Onima koji žude da nađu hajdli bračnog druga, gospodar, ti ih počasti da nađu osobu s kojom će se usrećiti. Onima koji studiraju, gospodar, ti im pomozi ispite svoje da položi. Gospodar, počasti našu omladinu da im vjera islam bude stil života koji, nakon kojeg više nikada se grijesima neće vratiti. Gospodar, omrzi nam grijeh
grijeh u srcima našim, a omili nam činjenje dobra, gospodaru naš. Gospodaru, oprosti nam ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ne imetak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.